Oblačnost koja nam je donela padavine premešta se dalje ka jugoistoku. U našoj zemlji do kraja dana više sunca i manje oblaka. Pod uticajem smo hladnijeg vazduha. Temperatura u Srbiji do 8 stepeni. Od sutra toplije. U Srbiji drugog dana vikenda pretežno sunčano. Vetar slab i umeren. Na istoku zemlje povremeno jak, zapadni. Krajem dana u skretanju na južni. U Košavskom području i na planinama pojačan intenzitet vetra. Najviša temperatura od 3 do 8 stepeni. Uveč i tokom noći na severu na oblačenje, ponegde sa kratkotrajnom kišom.